Dobar dan, iz Dnevnika izdvajamo. Nakon skoro 9 godina uspostavljena željeznička linija Sarajevo-Ploče. Putnicima u ponudi niz povlastica, donosimo detalje. O NATO samitu i učešću Bosne i Hercegovine, euroatlantskim integracijama, saradnji sa Europolom i sigurnosnim izazovima za Dnevnik kanala govori ministar sigurnosti Selmo Cikotić. Najmanje 18 poginulih od ruskih projektila u blizini Odese. Njemački kancelar traži od Evropske unije da ukine blokadu ruske enklave. U Bjelorusiji počela masovna mobilizacija. Dva mjeseca nakon zemljotresa u Hercegovini donosimo priču iz Stoca. Štete se saniraju, ali ljudski život niko ne može vratiti. Nakon skoro 9 godina pauze, jutros je krenuo voz iz Sarajeva za Ploče. Prvi voz bio je prepun putnika, što govori o važnosti ponovnog saobraćanja voza na ovoj dionici. Iz Željeznica Federacije kazali su da rade i na uspostavljanju novih linija, a u najavi je relacija Sarajevo-Zagreb, izvještava Adisa Herc. 11. septembra, svakog petka, subote i nedjelje, sa polaskom u 7 sati i 15 minuta, vozit će voz na relaciji Sarajevo-Ploče. Ono što je važno da znaju svi oni koji žele putovati ovom linijom jeste da kartu moraju kupiti dan ranije i to do 14 sati prilikom kupovine karte. Blagajnu moraju dostaviti podatke, a to je ime, prezime, datum rođenja i broj pasoša. Sve ovo u cilju kako bi se olakšala procedura prilikom prelaska granice Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Karte se mogu kupiti na peronima u Sarajevu, Hađićima, Konjicu, Mostaru i Čapljini. Cijena karte je 41 marku i 40 feninga povrata, odnosno u oba pravca, a u jednom pravcu 25 maraka. Iz Željeznica Federacije danas su istakli zapravo koliko je ovo važno da se ponovo uspostavi ova linija. Naš cilj i naša obaveza je da zadovoljimo, znači, sve zahtjeve naše privrede i naših građana. Što se tiče teretnog saobraćaja, možemo reći da smo tu lideri u Bosni i Hercegovini, da smo spremni se prilagoditi svakoj kriznoj situaciji, kao što je bila, vam je poznato, period pandemije COVID-a, gdje su određeni vidovi saobraćaja imali prekid u međunarodnom saobraćaju. Željeznice Federacije su i tada osigurali nesmetano funkcionisanje privrede, uvoz, izvozu svih vrsta roba i potreba koje su imale. U budućem radu ćemo nastojati da ispunimo sve naše obaveze koje pred nas stavi i privreda, i vlada, i građani, i putnici koji koriste naše usluge. I to je vožnja jednom od najzanimljivijih pruga u Europi, ali i u svijetu. Poznato je da je američki CNN ovu južnu prugu, kako se oni nazvali, svrstao u 10 najljepših i najatraktivnijih pruga u Europi, a britanski Guardian u 18 najatraktivnijih u svijetu. Dakle, evo, vozit ćemo se takvom prugom koju su, evo, strani čuveni mediji proglasili da je jedna od najljepših. Važno je kazati i to da je uspostavljanjem ponovno ove linije zapravo nastavljena tradicija duga 120 godina. Prema rasporedu Željeznica Federacije, dolazak u Sarajevo je u 21 sat i 51 minut. Toplotni val zahvatio je Evropu, a u junu su oboreni višestruki rekordi. Porast temperatura bio je znatno iznad prosjeka u brojnim zemljama, u nekim slučajevima i do 20 stepeni. Toplotni rekordi oboreni su u Norveškoj, Poljskoj, Sloveniji, Hrvatskoj, a vrelo je i u Bosni i Hercegovini. Početak 7. mjeseca obilježit će slično vrijeme kao i druga polovica 6. Dakle, dosta toplo vrijeme sa nešto manjim količinama padavina, skoro pa da nema nekog posebnog signala za neke veće količine, ali temperature zraka i dalje, ono što je najvažnije za građane, temperature zraka i dalje će biti dosta visoke i dosta neugodno vrijeme u pogledu tih temperatura očekuje se i u narednom periodu.
Uslijed visokih temperatura očekivani su požari. Peruanski vatrogasci bore se sa šumskim požarom u blizini ruševina drevnog grada Inka koji se nalazi visoko u Andama. Požar trenutno obuhvata područje od oko 20 hektara, a izbio je prije 3 dana kada su poljoprivrednici palili travu u pripremi za novu sjetvu. Vatrogasci zbog nepristupačnog područja ne mogu staviti požar pod kontrolu. Ovaj kompleks je vodeća turistička destinacija Perua, a smatra se jednim od novih 7 svjetskih čuda. U nastavku dnevnika donosimo priču iz Hercegovine. 2 mjeseca nakon što je Stolac i Ljubinje pogodio zemljotres, među mještanima i dalje ima straha. Saniranje šteta je u toku, a pomoći će biti još. Međutim, najveća i nepovratna šteta sigurno je stradanje mlade Elmire Sefo. Iz Stoca priču donose Kenan Ćosić i Nedim Rahimić. Mnogi u Stocu reći će da je Elmirina smrt istinski pokazatelj sudbine od koje se ne može pobjeći. Usled potresa velika stijena odlomila se s brda iznad grada, sručila niz padinu, prešla preko puta koji prolazi iznad porodične kuće Sefa, probila krov ispod kojeg nije bilo ploče, te u hodniku kuće usmrtila Elmiru. 2 mjeseca poslije, na obnovljenoj porodičnoj kući, u prizemlju izblijedila osmrtnica Elmiri. Majka Suada i sestra nisu htjele pred kameru. Nema se tu šta reći, kažu iskreno. Ispred kuće srećemo prvog komšiju Sefa. Bez pitanja poče priču kako je te noći među prvima pokušao pomoći da se spasi djevojka. Dodaje da ni 2 mjeseca nakon tragedije nije došao sebi. Pravili su kuću ovdje komšije, nešto napravili, ali nema djeta, džaba je to. Eto, moja sin još nije noćio na spratu gore. Ima 2 djece i ženu još nije noćio gore na spratu. Kao se strah ukosti. Ne smije, ja. Tu je pretrpio taj strah. Ističe Ibrahim da su sa federalnog nivoa dobili materijal za obnovu kuća, no ne i financijsku pomoć sa bilo koje adrese. Nastavlja i priču o političarima koji su se, kako kaže, izredali prvih mjesec dana te obećali puno toga. Između ostalog i potporne zidove koji bi spriječili da odroni sa brda oko Stoca padaju na kuće. Sumnja da će od toga išta biti realizovano. Ja sam išao na lice mjesta gore. Ima 5-6 kamenja koji su na vagi. Ne treba im da puhne ovako, nema jači vjetar, bori bi vam. Direktno iznad vaših kuća? Eto, pravo gore ovo brdo. Strahujete li da se može ponoviti? Strahujem Boga me. Pravo kraj ne strahujem. Strahujem tu uveče, tu legnem, duša imam deku, tu neku. Toliko te umre strah, tu uveče, ne znam. Slično kao Ibrahim, razmišljaju i drugi mještani Stoca. 94 miliona je još nešto treba da se uplati za ta, ali ko će uplati? Popucali su zidovi bili. Je li bilo neke pomoći? Za sad nije, ali su popisivali štetu, pa će moguće da će biti nešto. Vlast i dalje laže ove pomoći i to. Pare su došle davno, ali odošle na drugu stranu, pripremaju se izbori. O svemu smo željeli razgovarati i sa načelnikom Stoca Stjepanom Boškovićem. Prije dolaska rekao nam je da ga nazovemo kada dođemo u Stolac, no kada smo stigli nije se javljao na telefon niti odgovarao na poruke. Na razgovor je pristao općinski vijećnik Esad Omanić. Ističe da se život brzo vratio u normalan kolosijek. Nedokladiv gubitak porodice Sefo u suštini najveća šteta koju je Stolac pretrpio i to je nešto na što ne možemo utjecati. Sve ovo ostalo to su neka materijalna dobra koja će se prije ili kasnije sanirati ako nisu već i to je u toku, jel? Objašnjava Omanić da je od javnih objekata najgore prošla zgrada osnovne škole, te da je njeno renoviranje trenutno prioritet. Navodi da je i prije zemljotresa zgrada bila u prilično lošem stanju. Svjestan je da je dobar dio Stoca ugrožen mogućim obrušavanjem stijena i kamenja. To je posao nadležnih organa civilne zaštite i kako općine Stolac, tako i, odnosno grada Stolaca, tako i kantonalnih federalnog nivoa vlasti da se to stavi pod kontrolu jer nije lako zaspati. Nikad ne znate šta se može desiti. Ili. Iz Stoca smo se zaputili ka Ljubinju. Zemljotres koji je ovaj dio BiH pogodio tog 22. aprila nanio je velike materijalne štete, ali na sreću nije bilo stradalih. Štete na zgradama itekako su vidljive i 2 mjeseca poslije. Oko dijela zgrade opštine i sada je kao opomena crvena traka jer fasada se obrušava na trotoar kojim prolaze stanovnici. Mnoge fasade su popucale, mnogi zidovi također. Načelnik opštine ističe da konačna cifra šteta još nije poznata. 333 objekta je bilo za pregled, ustanovljeno je i napravljena je
kategorizacija tih objekata. Svi privatni objekti su ubačeni i tu imamo iznos preko milion je na samim privatnim objektima. Čekamo za javne objekte, čekamo da se urade premjeri i predračuni radova i projekti, tako da kad sve to složimo, onda ćemo imati konačnu cifru izraženu u novcu. Poručuje Drapić da će štete finansirati svi. Sa nivoa Republike Srpske već su dobili po 50.000 maraka za obnovu osnovne i srednje škole te za dom zdravlja, a očekuju još 350.000. Nadaju se da će uskoro postati operativna i sredstva po odluci predsjedništva Bosne i Hercegovine, koje je od vijeća ministara tražilo po milion za Ljubinje i Stolac. Sudbina dijelova Bosne i Hercegovine i stanovnika koji žive na prostorima koji su pogođeni prirodnim katastrofama, od poplava preko požara do zemljotresa, svakako i neizostavno je u rukama politike i političara. Pomoć koja redovno dolazi na kapljicu najčešće je nedostatna da pokrije materijalne gubitke, pa oni koji budu najviše pogođeni najčešće sami i saniraju štete. Ljudske gubitke, koji nažalost nisu rijetkost, ništa i niko ne može nadoknaditi. O ovoj priči, ali i drugim temama, detaljnije čitajte u novom broju magazina Dani. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SNSD-a Milorad Dodik u Banja Luci je održao sastanak sa ministrom vanjskih poslova Mađarske Peterom Szijjártom. Šef mađarske diplomatije u svojoj posjeti Bosne i Hercegovini ponovo je zaobišao glavni grad, jednako kao i premijer ove države Viktor Orban u svojoj posljednjoj posjeti. Danas je najavljena podrška od 35 miliona eura za oko 1400 malih i srednjih preduzeća na području Republike Srpske. Iz ovog BK entiteta izrazili su želju za većom ekonomskom i političkom saradnjom sa Mađarskom. A predsjedništvo SNSD-a zasjedalo je u Laktašima. Kao što se i očekivalo, Milorad Dodik ide u trku sa Jelenom Trivić za predsjednika Republike Srpske, a Željka Cvijanović će pokušati postati član predsjedništva BiH, gdje će joj protukandidati biti Mirko Šarović, Nenad Nešić i Vojin Mijatović. Nosioci liste za predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine ispred SNSD-a bit će Nebojša Radmanović, Obren Petrović i Radovan Višković. Budućnost Bosne i Hercegovine je u NATO savezu, kazao je ministar odbrane BiH Sifet Podžić nakon samita u Madridu. Završetkom ukrajinske krize neke stvari će se promijeniti, navodi Podžić, uz konstataciju da je moguće da dođe do preraspodjele globalnih odnosa. Bosna i Hercegovina će, tvrdi ministar, postati članica vojne alijanse, ali se može desiti da to bude blitzkrigom na iznenađenje mnogih. Prema njegovim riječima, značajno je da je u završnoj deklaraciji samita od 22 tačke u dvije spomenuta Bosna i Hercegovina. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović je, zaključuje Podžić, doživio fijasko. U nastavku dnevnika govorimo o NATO samitu i učešću Bosne i Hercegovine, euroatlantskim integracijama, saradnji sa Europolom i sigurnosnim izazovima. Gost dnevnika je Selmo Cikotić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan, hvala što govorite za OKanal. Dobar dan i vama i našim gledaocima. Održan je NATO summit. U Madridu je jedino Bosna i Hercegovina učestvovala, a da nije članica vojne alijanse. Koliko je to važno za našu zemlju? Veoma je značajno da je Bosna i Hercegovina pozvana da učestvuje na ovom samitu, čime NATO potvrđuje jedan visok stepen i respekta prema Bosni i Hercegovine, ali i uvažavanja Bosne i Hercegovine kao faktora stabilnosti u regionu. Naime, neke od zemalja u regionu sebe predstavljaju kao faktore stabilnosti, međutim i neka nedavna i dalje iskustva govore više o tome da su faktori nestabilnosti nego stabilnosti. Dakle, taj poziv koji je NATO uputio Bosni i Hercegovini u tom smislu je potvrda jednog respekta, uvažavanja, ali i opreza koji NATO ima prema Bosni i Hercegovini i daljem razvoju situacije u Bosni i Hercegovini, što je i generalni sekretar svojom izjavom potvrdio, rekavši da oni veoma neposredno i budno prate razvoj situacije, jačaju kapacitet svog štaba u Sarajevu,
Uvažili su dopis koji sam u januaru poslao zamjeniku generalnog sekretara. Izrađen je takozvani koncept razvoja odbrambenih sposobnosti, ali i pored toga generalni sekretar kazao da će to povećati i proširiti na područje tehnološkog unapređenja, opremljenosti naših oružanih snaga i sigurnosnih struktura, razvoj sajber kapaciteta, borbe protiv terorizma i drugih kapaciteta borbe Bosne i Hercegovine protiv modernih sigurnosnih izazova. Dakle, Bosna i Hercegovina se od strane NATO uvažava kao jedan kredibilan partner. Najavljena je podrška euroatlantskim integracijama. Koliko je u ovom trenutku ova podrška važna? Jako je važna. Kad su euroatlantske integracije specifično NATO u pitanju, Bosna i Hercegovina ima donešene sve odluke potrebne i sve mehanizme u administrativnom i pravnom smislu. Za nas su NATO i Evropska unija dvije odvojene, ali neodvojive organizacije. Međutim, tranzicijsko iskustvo svih evropskih zemalja nakon završetka hladnog rata govori o tome da su sve te zemlje u tranziciji prvo postajale članicom NATO-a, pa nakon toga primane u Evropsku uniju. U tom pogledu Bosna i Hercegovina neće biti izuzetak. Bez ulaska Bosne i Hercegovine u NATO ne mislim da će iko u Evropskoj uniji razmatrati mogućnost da Bosna i Hercegovina bude primljena u članstvo Unije. I ja mislim da i za one koji osporavaju u ovom trenutku iz bilo kakvih razloga ulazak u NATO, postoji puno razloga da preispitaju svoj takav stav, da je u interesu svih građana, svih naroda, svih regija, političkih aktera u Bosni i Hercegovini stabilnost i mir. I ja mislim da ćemo se oko toga na kraju dana svi složiti i mislim da će Bosna i Hercegovina nastaviti svoj put prema NATO-u onako kako i do sada ide, i to nadam se u nekom vremenu pred nama i nešto bržim putem. S obzirom na trenutnu političku i sigurnosnu situaciju, da li bi za našu zemlju bilo bolje i važnije da postane članica NATO saveza? Pa nema sumnje da je bitnije za ukupno stanje u Bosni i Hercegovini, ali i u regionu, da Bosna i Hercegovina u nekom suštinskom i formalnom smislu postane dio jedne sigurne i stabilne političko-vojne, odnosno sigurnosne arhitekture kao što je NATO. I iskustvo svih ovih tranzicijskih zemalja govori o tome da su ulaskom u NATO imali jedan rapidan skok stranih investicija, ali i domaćih investicija, što je jako važno. Ono što mi u ovom trenutku imamo je činjenica da mnogi domaći investitori zbog neke nestabilnosti i neizvjesnosti koja je prisutna u Bosni i Hercegovini ne investiraju vlastiti kapital, a onda imate i strane investitore koji posmatraju domaći investitori. Kad vide da oni ne investiraju, zašto bi onda i strani investitori ovdje ulagali? Dakle, puno je praktičnih razloga. Ovo je samo jedan od primjera koji ilustrira značaj ulaska Bosne i Hercegovine u NATO. Onog trenutka kad postanemo sigurni, onda mi dobijamo druge ekonomske, pa onda i političke, pravne i sve druge pretpostavke da budemo razmatrani za članstvo u Evropskoj uniji. Ja mislim da je članstvo u NATO znatno izvjesnije i bliže. Članstvo u Evropskoj uniji poprilično neizvjesno još uvijek. Ne možemo doći čak ni do kandidatskog statusa pored toliko napora. A što se NATO-a tiče, relativno smo blizu, treba nam još par dokaza neke jedinstvene političke volje na nivou države i ja mislim da je to, opet ponavljam, u interesu države u cjelini, svih njenih naroda, svih njenih građana i svih aktera koji žele mir i očuvanje jednog stabilnog ljudskog ambijenta na ovom prostoru. VD glavnog tužioca stalno govori da nije zaživjela saradnja sa Europolom. Koliko su ove tvrdnje tačne i kada bi se mogla desiti saradnja? Saradnja sa Europolom traje. Mi u okviru Direkcije za koordinaciju policijskih tijela imamo jedan tim. Imamo institucionaliziranu saradnju sa Europolom. Ministarstvo sigurnosti u protekle dvije godine preduzelo korake da neke sporazume koje je Bosna i Hercegovina prethodnih godina potpisivala implementiramo. U tom smislu smo uradili jako puno napora i ja
očekujem da se riješe još neke administrativne pretpostavke. Mi smo već tehnički, suštinski, organizacijski završili sve da se ovdje u zgradi institucija Bosne i Hercegovine, odnosno u zgradi Ministarstva sigurnosti na Marin dvoru, instalira jedna nova kontakt tačka za saradnju sa Europolom i ja u tom pogledu očekujem da to relativno brzo završimo, ali kad kažem relativno brzo, onda opet podrazumijem neku vrstu političke volje. Morate prihvatiti činjenicu da ako treba da zaživi neki novi institut, neka nova institucija, da je onda morate definirati i sa stanovišta prava i logistike i tehničkih aspekata i u tom smislu imamo pritisak da to što prije uradimo, ali da se ništa ne desi što bi ličilo kao formiranje neke nove institucije. To jednostavno ne može. Dakle, moramo izbalansirati te zahtjeve s više strana, ali nadam se da i oko toga imamo sve više i više razumijevanja i da ćemo to brzo zaokružiti, da će to zaživjeti i početi da funkcioniše. Boravili ste u Beču i tamo posebno istakli problem ilegalnih migracija. Kakva je saradnja sa susjedima i kako suzbiti tu pojavu? Pa ja mislim da je Bosna i Hercegovina i ono što je od strane Evropske unije pa i mnogih regionalnih foruma prepoznato u smislu borbe protiv ilegalnih migracija u prethodne dvije godine napravila ubjedljivo najveće iskorake i pomake, odnosno poboljšanja te situacije u regionu. Sarađujemo sa susjedima, ali mislim da bi ta saradnja mogla biti efikasnija i bolja, ali u svakom slučaju mi tehnički taj nivo saradnje imamo na jednom nivou koji upravo odražava današnja situacija. Mi više nemamo migrantsku krizu, imamo migrantsku situaciju. Prije dvije godine smo znali imati od 10 do 14 hiljada migranata u Bosni i Hercegovini koji borave na čitavom prostoru države. Danas se taj broj kreće oko 2000. To je dakle vidljivo u svakom pogledu. Kvalitet njihovog smještaja, njihovog nadzora, praćenja njihovog boravka i kretanja kroz Bosnu i Hercegovinu je daleko kvalitetniji, nije savršen. Radimo i dalje na nekim mehanizmima unapređenja i popravki, ali u svakom slučaju ono što je možda od strane Evropske unije i njenih institucija koje se bave sigurnošću, posebno migracijama, prepoznato jeste da smo napravili izuzetno krupne iskorake i to i ovi međunarodni skupovi, odnosno konferencije, više nekakvih skupova te vrste u Beču na jedan vrlo konkretan način i reflektiraju. Jedan od ključnih sigurnosnih izazova sa kojima se suočava regija, pa time i Bosna i Hercegovina, je nezakonita trgovina oružjem, narkoticima, bijelim robljem, kao i terorističke prijetnje. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Mi imamo jednu realnost da se mnoge sigurnosne prijetnje pojavljuju na jedan nov način. Neke stare se pojavljuju na jedan do sada nepoznati, neuobičajen način. Sve te sigurnosne prijetnje su na neki način međusobno često povezane i uslovljene i sve te prijetnje su proizvele jedno stanje međunarodne sigurnosti i međunarodnih odnosa koje se jednostavno karakterizira ili najbolje objašnjava međuzavisnošću. Više ni jedna država, bez obzira koliko je moćna i velika, ne može sama ostvarivati vlastitu sigurnost i stabilnost i u okviru tih mehanizama saradnje mi smo učinili značajne napore, čak predvodili neke regionalne inicijative, pa smo i delistirali Bosnu i Hercegovinu sa sive liste trgovine ljudima. Činimo značajne napore u smislu borbe protiv ilegalne trgovine naoružanjem, narkoticima, pranja novca, s tim što oko pranja novca nismo baš napravili pomake. Tu moram priznati da očekujem, odnosno sasvim izvjesno da ćemo iduće godine već ponovo biti listirani na sivu listu Manivala zato što nismo usvojili potreban set zakona, odluka i nekih drugih tehničkih rješenja koje međunarodne monetarne organizacije traže od Bosne i Hercegovine. I ja mislim da čak neki od ljudi koji se bave financijama ne razumiju da je to povezano direktno i sa borbom protiv terorizma i sa drugim nekim sigurnosnim izazovima. Ja se nadam da ćemo tu uspjeti da damo energiju tom procesu, da to uozbiljimo. Bez obzira na dolazeće izbore, ovo je jedno pitanje trajnog interesa i trajnog karaktera za Bosnu i Hercegovinu. Ja očekujem da ćemo tu jednostavnu interesu
i banaka, i biznisa, i institucija, i građana pojedinačno na svim dijelovima Bosne i Hercegovine ozbiljnije i odgovornije pristupiti tom procesu. U svakom slučaju, dakle, pokazali smo puno inicijativnosti, napravili smo značajne pomake, imamo određenih pitanja na kojima tek treba raditi, gdje smo u zastoju, gdje smo u kašnjenju, to je upravo ovo pitanje borbe protiv pranja novca, o kome sam sad govorio, ali u svakom slučaju mislim da se tu Bosna i Hercegovina prepoznaje kao jedan kredibilan partner u regionu i u saradnji sa institucijama Evropske unije, Europola, Interpola i drugih međunarodnih sigurnosnih struktura. Stalno se spominje da su BiH državljani na ratištu u Ukrajini. Kakvim vi informacijama raspolažete? Mislim da trebamo prvo zapaziti činjenicu da od strane zvaničnika Rusije, prije svega od strane ministra Lavrova i glasnogovornice Ministarstva vanjskih poslova Zaharove, čujemo špekulacije u odnosu na sve informacije koje mi imamo, nemaju nikakvo utemeljenje. Ono što vam mogu reći je da sam prije nešto manje od mjesec dana od jedne od naših sigurnosnih agencija dobio informaciju o tome da imamo podatak da dva državljana Bosne i Hercegovine učestvuju u ratu u Ukrajini, jedan na strani ruskih, a drugi na strani ukrajinskih snaga. Dakle, to je ono čime mi za sada raspolažemo kao informacijama o učešću građana Bosne i Hercegovine, a cifre koje govore o desetinama pa i više od stotinu dobrovoljaca iz Bosne i Hercegovine su ničim dokazane i kazat ću potpuno neutemeljene, a pogotovo podaci o desetinama poginulih državljana Bosne i Hercegovine, mi uopšte nemamo takve informacije. Međutim, mislim da se mora prepoznati da ovdje Rusija ima svoje interese i da Rusija na jedan način takozvanim informacijskim operacijama ili propagandom nastoji određene aspekte krize preliti na prostor Zapadnog Balkana i Bosne i Hercegovine i želi na neki način povezivati rat u Ukrajini i rusku agresiju na Ukrajinu sa stanjem u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da to treba na ispravan, na jedan argumentiran način i prihvatati i shvatati i ne dozvoliti tu vrstu negativnog utjecaja, ponovo kažem, u interesu stabilnosti i mira u Bosni i Hercegovini i stabilnosti i statusa i položaja svih građana Bosne i Hercegovine. Hvala još jednom što ste govorili za OKanal. Hvala vama na interesu i na prostoru koji ste mi dali da govorim o ovim temama. U Centru za edukaciju, sport i rekreaciju Safet Zajko svečano je obilježen Dan policije Federacije. Pripadnicima federalnog MUP-a obratili su se predstavnici vlade ističući podršku radu policijskih struktura. Poručili su da je današnja svečanost prilika da se vidi snaga policije koja može odgovoriti svim sigurnosnim izazovima. Češka je od Francuske preuzela šestomjesečno predsjedavanje Evropskom unijom. Moto za narednih 6 mjeseci glasi Evropa je zadaća. Glavno usmjerenje predsjedavanja bit će pomoć Ukrajini i saniranje posljedica rata. Češka, koja je 18 godina članica Evropske unije, želi pomoći i u suzbijanju izbjegličke krize, ojačati energetsku sigurnost, obrambene kapacitete i ekonomsku otpornost Evropske unije. Spremni smo na loša vremena, poručuju iz ove zemlje. Rusija je izvela raketne udare u blizini ukrajinske crnomorske luke Odesa, pogodila stambenu zgradu i odmaralište i ubila najmanje 18 ljudi, saopštili su ukrajinski zvaničnici. Dok traju borbe u ovoj zemlji, u Bjelorusiji je počela masovna mobilizacija. U vojsku pozivaju muškarce i žene. Ukrajinski zvaničnici saopštili su da je najmanje 16 ljudi ubijeno u stambenom bloku u selu Serhijevska, još troje, uključujući jedno dijete, u napadima koji su pogodili obližnja odmarališta. Rusija je zauzela i rafineriju u Lisičansku. Ona se nalazi nešto više od 15 kilometara od Lisičanska, posljednjeg većeg grada u regiji Luhansk, koji je dalje pod ukrajinskom kontrolom. Situacija u Donbasu ostaje najbrutalnija i izuzetno teška. Vatrena nadmoć okupatora i dalje se jako osjeća. Iznijeli su sve iz svojih skladišta kako bi udarili na nas u regiji Lugansk i Donjeck.
Kreml je odbacio navode da su ruske rakete pogodile stambenu zgradu u blizini ukrajinske crnomorske luke Odesa. Zauzeli smo veće područje oko Lisičanska, zauzeli smo dijelove rafinerije nafte koja se nalazi na periferiji grada, zauzimamo velikom brzinom Slovjansk i Kramatorsk. Naše snage nastavljaju prodor i dalje, zauzimaju kontrolu nad većim brojem gradova. U Ukrajini je uništeno 215 aviona, 132 helikoptera, 1363 bespilotne letjelice, 350 raketnih sistema protiv vazdušne odbrane, 3809 tenkova i oklopnih vozila, 682 višecjevna bacača raketa i 3012 specijalnih vojnih vozila. Za to vrijeme predsjednica Europske komisije pozvala je Ukrajinu da ubrza reforme u oblasti borbe protiv korupcije, uvjeravajući ih u podršku 27-orke na dugom putu ka članstvu u Europskoj uniji. Your European path. Put je dug, ali Europa će biti na vašoj strani na svakom koraku tog puta, koliko god bude trebalo. Od ovih tamnih dana rata do trenutka kada ćete proći kroz vrata koja vode u našu Europsku uniju. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da se odlučilo povući sa Zmijskog otoka u znak dobre volje, te da taj potez pokazuje da Rusija ne ometa napore Ujedinjenih nacija da organizuju humanitarni koridor za izvoz pšenice iz Ukrajine. Ukrajina je objavila da je otjerala ruske snage s otoka konstantnim napadima, a predsjednik Zelenski pozdravio je stratešku pobjedu. To još ne jamči sigurnosti, ne jamči da se neprijatelj neće vratiti, ali to značajno ograničava djelovanje okupatora. Korak po korak potisnut ćemo i s našeg mora, naše zemlje i našeg neba. U međuvremenu Biden je najavio najveće naoružanje Ukrajine od početka invazije u vrijednosti od 800 miliona dolara. Finska i Švedska utorak se priključuju NATO-u. S druge strane, stanovnike Bjelorusije zabrinuli su pozivi koji su im protekle sedmice počeli pristizati od Ureda za vojnu mobilizaciju. Naime, bjeloruske vlasti masovno šalju pozive za mobilizaciju muškarcima, ženama, pa čak i onima koji su prethodno proglašeni nesposobnima za učestvovanje u vojnoj službi. Za sada toliko, uskoro donosimo i pregled dana, ostanite uz O kanal.